Dobar dan svim gledalcima Tok televizije. Kao što možete da vidite, nalazimo se u žiži, uživo u Banja Luci na Trgu Krajine, gdje uskoro počinje možda i najveći do sada miting u Republici Srpskoj pod nazivom Srpska te zove. Svi znamo već da se taj miting održava zbog rezolucije o Srebrenici koja će se uskoro naći na raspravi u generalnoj sjednici Ujedinjenih nacija još već u maju. Svakako, kao što možete da vidite, brojni građani pristigli su iz svih dijelova Republike Srpske, ali i Srbije, što imamo podatke da nam pristižu i ljudi iz Loznice, iz Beograda, Novog Sada, ali i drugih dijelova kako bi podržali ovaj skup i kako bi pokazali da Srpsku niko neće poniziti i da srpski narod niko ne može da ponizi pred drugima, odnosno oni uticaja izvana. Ovaj događaj svakako podržava i delegacija Srbije koja je došla prije nekoliko časova u Banja Luku. Između ostalog je predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić koja će se i obratiti na ovom skupu. Između ostalog obratit će se i visoki zvaničnici iz Republike Srpske koji su došli ovdje da propagiraju slobodu srpskog naroda, odnosno da negiraju genocid da se desio u Srebrenici. Što se tiče same bezbjednosti, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske obezbjeđuje čitav grad već od ranih jutarnjih časova. Mnogo je raspoloživih jedinica koji su na terenima kako bi ovaj događaj prošao u što boljem i što mirnijem ambijentu, a isto tako do ponoći će biti na pojačane kontrole na ulicama u Banja Luci od strane pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Kako je poručeno sa ovog skupa, niko neće i ne može poniziti Republiku Srpsku i neće poniziti srpski narod ma kakve odluke donosili. Procenjuje se da će večeras na Trgu Krajine biti prisutno više desetina hiljada ljudi. Toliko za ovo uključenje, ostanite i dalje uz Tok televiziju.